Saobraćajna policija će svakoga dana akcije angažovati sve raspoložive uređaje za merenje brzine kretanja, ručne radare, radare u sistemima videonadzora i uređaje za merenje brzine u vozilima bez obeležja policije, to jest presretačima, dok će na autoputevima biti merena i prosječna brzina kretanja vozila korišćenjem proširenog i unapređenog sistema, saopštuje MUP. Iz MUP apeluju na sve vozače da poštuju ograničenje brzine kretanja i ističu da se od početka ove godine zbog neprilagođene brzine kretanja dogodilo 140 najtežih saobraćajnih nezgoda u kojima je poginulo ukupno 155 lica, prenosi Tanjug.